Američki preduzetnik Elon Musk ocenio je danas, povodom izjave ukrajinskog lidera da novoizabrani predsjednik SAD Donald Trump neće moći da natera Ukrajinu da sedne za pregovarački sto sa Moskvom, da Zelenski ima neverovatan smisao za humor. Prethodno je Zelenski u intervju za ukrajinske medije izbjegao da odgovori na pitanje da li je Trump zahtevao da Kijev sedne za pregovarački sto sa Moskvom, napominjući da retorika sedi i slušaj ne funkcioniše i da je Ukrajina nezavisna zemlja, ima neverovatan smisao za humor minus, napisao je Musk na platformi X uz objavu dela intervjua Zelenskog. Trump je ranije obećao da će uspjeti da postigne sporazumno rješenje sukoba u Ukrajini, a više puta je izjavljivao da će moći da reši konflikt u Ukrajini za jedan dan.